U posljednja 24 sata u Srbiji je registrovano 4512 novobolelih od koronavirusa, preminula 41 osoba. Izuzetno velika izlaznost i potvrda apsolutne dominacije Srpske napredne stranke obeležili izbore za lokalni parlament u Kosjeriću. U Čačku boravio pomoćnik ministra poljoprivrede Aleksandar Bogićević sa saradnicima. Predstavnici ministarstva posjetili domaćinstvo Gordane Šekeljić u Trnavskoj Baluzi i Udruženje žena Evgenija u Ježevici. Ministarstvo unutrašnjih poslova raspisalo konkurs za upis 1400 polaznika za osnovnu policijsku obuku u Sremskoj Kamenici. Košarkaši Slobode iz Zlatibora izborili ulazak u play-off ABA 2 lige. Poštovani gledaoci, dobroveče. Pratite Glasnik, centralnu informativnu emisiju na programu regionalne televizije Lav Plus. Ja sam Bojana Milanović. U Srbiji je u posljednja 24 sata registrovano 4512 novobolelih od koronavirusa i 41 preminuli. Ukupno u našoj zemlji do sada je 590.018 osoba obolelo od ovog virusa, a registrovano je 5231 smrtni slučaj. Na bolničkom lečenju su trenutno 7116 pacijenata, od kojih je na respiratorima 252. U posljednja 24 sata testirano je 14079 osoba, a ukupno od marta 3.388.114. Na sastanku radnog tima za praćenje širenja koronavirusa na teritoriji Moravičkog okruga rečeno je da je za protekla 24 časa preminula jedna osoba pozitivna na COVID-19. Na mehaničkoj ventilaciji su 4 pacijenta, a ukupan broj hospitalizovanih je 167. Lekari očekuju da će se bolnički kapaciteti rasteretiti nakon sutrašnjeg otvaranja specijalne bolnice za rehabilitaciju u Ivanjici. Broj hospitalizovanih na COVID odjeljenjima opšte bolnice u Čačku je u blagom porastu, ali se očekuje da nakon otvaranja specijalne bolnice za rehabilitaciju u Ivanjici kapaciteti budu rasterećeni za oko 20 mesta. Imamo informaciju da će sutra anemija biti otvorena, da ćemo na taj način rasteretiti u znatnoj meri bolnicu, a samim tim i osoblje, i da ćemo imati malo bolju tu situaciju što se tiče broja hospitalizovanih, a samim tim da nećemo morati da širimo kapacitete, znači da otvaramo plavu halu, jer to znači, ajde da stavimo materijalne troškove na posljednje mesto, ali i angažovanje, znači većih broja zaposlenih tamo i rasipanje iz bolnice, iz doma zdravlja, tako da kažem, eto. Trenutno su nam oči uperene u Ivanjicu, odnosno u otvaranje anemije. U Čačku je do sada registrovano oko 7100 građana sa potvrđenim pozitivnim testom na koronavirus. Ovih dana broj pozitivnih testova nešto je veći nego u prethodnom periodu, ali stručnjaci smatraju da neće biti značajnijeg pogoršanja situacije. Imali smo od ponedeljka 118, 109, 105, 109, 82, 98 prvih pregleda, tako da ako posmatramo te cifre, ne vidimo ništa što bi nas zabrinjavalo. Malo zabrinjava ovaj pozitivan izolat. On je juče bio 32%, ranih dana je bio 24, 23, 22, 25. To su neke cifre koje, ja sam i prošli put rekao, traju. Ja se nadam da smo, što kažu, u situaciji da ćemo vrlo uskoro imati ohrabrujuće vesti. Oko 40% stanovništva imalo je kontakt sa virusom, a za sticanje kolektivnog imuniteta, kažu lekari, potrebno je da tokom aprila i maja interesovanje za vakcinaciju bude na zadovoljavajućem nivou. To znači da bi trebalo da se vakciniše od 10 do 15.000 ljudi. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić najavio je danas tokom obilaska radova na Moravskom koridoru da će ceo taj autoput od 112 km od Pojata do Preljine biti završen za 3 godine i da će tada od Čačka do Niša moći da se stigne za najviše sat i po, a od Kraljeva do Niša za sat i 15 minuta. Prva deonica Moravskog koridora od Pojata do Kruševca trebalo bi da bude završena do septembra 2022. godine, a predsjednik Srbije nada se da će izvođač radova uspeti još da skrate najavljene rokove i da će već sredinom sljedeće godine biti završen prvi deo novog digitalnog autoputa. Ovo će biti jedan od svakako najširih, najmodernijih autoputeva, u potpunosti digitalizovan,
gde ćete, kako je rekao ambasador Godfri, uspostavljene optičke kablove moći da imate ne samo internet duž celog autoputa, već ste moći da dobijate vozače, će moći da imaju sve informacije o protoku saobraćaja, prometu, o gužvama, o važnim objektima, o tome gde se nalazi neka fabrika. Kruševac je 7. grad po veličini u Srbiji, Kraljevo je 10. grad po veličini u Srbiji, Čačak je 13. grad po veličini u Srbiji i mnogo manjih mesta, Trstenik, važan i industrijski centar, Vrnjačka Banja, danas najvažniji turistički centar, pošto ljudi to prenebregavaju, dakle Vrnjačka Banja nam je veća od Zlatibora, Vrnjačka Banja nam je veća od Kopaonika i po broju noćenja i po broju turista, samo što to ljudi, valjda smo naučili da je Vrnjačka Banja mala, ali Vrnjačka Banja ogromnim ulaganjima u prethodnih 7-8 godina uspela da pretekne i Zlatibor i Kopaonik, dakle izvanredno mesto i zato sve veći broj ljudi dolazi u Banju, a kada budu mogli autoputem da dolaze iz Beograda za samo sat i po vremena, onda mislim da prosto neće biti boljeg mesta. Izuzetno velika izlaznost i potvrda apsolutne dominacije Srpske napredne stranke obeležili su juče održane izbore za lokalni parlament u Kosjeriću. Prema konačnim rezultatima koje je danas saopštila opštinska izborna komisija, od 72,99% građana koji su iskoristili pravo glasa koaliciji stranaka oko SNS-a, podršku je dalo više od 60% građana. Prema konačnim rezultatima koje je danas saopštila opštinska izborna komisija u Kosjeriću, lista Aleksandar Vučić za budućnost Kosjerića Ivica Dačić u budućem sazivu lokalnog parlamenta imaće 20 od ukupno 27 odbornika. Druga izborna lista Demokratska stranka Srbije pokret obnovine Kraljevine Srbije je odnela dva mandata. Treća izborna lista Domaćini da pobede Milan Stamatović je također osvojila dva mandata i četvrta izborna lista Grupa građana Čisti ljudi za čist Kosjerić su osvojili tri mandata. Jedina peta izborna lista Radikali, odnosno Srpska radikalna stranka DR Vojislav Šešelj, nije prešla cenzus, oni su imali 0,69% osvojenih glasova. Koalicija stranaka okupljenih oko SNS-a ostvarila je na jučerašnjim izborima dvostruko bolji rezultat u odnosu na prethodne, kada je imala podršku oko 33% građana Kosjerića. Želim da se zahvalim građanima Kosjerića koji su dali podršku ovoj listi. Želim da kažem da ću ovo mesto sa svojim saradnicima učiniti boljim za život uz pomoć Republike Srbije i uz pomoć Aleksandra Vučića. Živeo Kosjerić, živela Srbija, živeo Aleksandar Vučić. U poređenju na 2017. godinu ovaj rezultat je duplo ostvaren. U naredne 4 godine ovu opštinu će predvoditi koalicija koja je bila i u prethodnom periodu 2013. do 2017. i ja sam sigurna da to je jedina prava opcija za Kosjerići. Drugoplasirana na izborima u Kosjeriću je lista grupe građana Čisti ljudi za čist Kosjerić i u Skupštini će imati tri svoja predstavnika. Mislim da smo imali dobar program koji smo ponudili ljudima, da smo imali prave ljude, čiste ljude, kako i samo naše ime kaže, grupe, i narod je to poverovao. Imali smo odličnu kampanju, dostojanstvenu kampanju, znači bez prevara, bez nekih trikova i tako dalje, tako da zaista sam prezadovoljan sa ovim kako je sada se desilo. Po dva odbornika u narednom skupštinskom sazivu u Kosjeriću nakon jučerašnjih izbora imaće predstavnici koalicije Pokret obnove Kraljevine Srbije i DSS-a i izborne liste Zdrave Srbije. Možda je moglo i malo više da su bile bolje okolnosti, ali mi smo izuzetno zadovoljni zato što smo postavili zdrave temelje kako ime političke partije i nadamo se da će u budućnosti ova koalicija napraviti beležiti dobre rezultate. Bez mandata od učesnika na izborima u Skupštini Kosjerića ostala je jedino Srpska radikalna stranka. Od 9.332 građana sa pravom glasa na jučerašnjim izborima u Kosjeriću glasalo je njih 6.814, odnosno 72,99% upisanih u birački spisak.
Ministarstvo privrede raspisalo je javni poziv malim, srednjim i mikropreduzećima i preduzetnicima kao i zadrugama za dodelu bespovratne pomoći kroz program podrške malim i srednjim preduzećima za nabavku opreme. Za ovaj program opredeljeno je 1,55 milijardi dinara bespovratnih sredstava, saopšteno iz ministarstva. Visina bespovratnih sredstava koja se može dodeliti određuje se u odnosu na broj zaposlenih. Jedan zaposlen do 1 milion dinara. Od 2 do 5 zaposlenih do 2,5 miliona dinara, a 6 i više zaposlenih do 5 miliona dinara. U Čačku je danas boravio pomoćnik ministra poljoprivrede Aleksandar Bogićević sa saradnicima. Sa rukovodstvom grada razgovarao je o rešavanju problema na seoskom području, među kojima su u ovom trenutku najizraženiji neprohodni atarski putevi. Njegovi saradnici obišli su domaćinstvo Gordane Šekeljić u Trnavskoj Baluzi i udruženje žena Evgenije u Ježevici i ukazali im na predstojeće javne pozive koje će uskoro ministarstvo objaviti, a na koje će moći da konkurišu za određene projekte. U saniranju atarskih puteva gradu će pomoći resorno ministarstvo, rekao je pomoćnik ministra poljoprivrede Aleksandar Bogićević. Poljoprivrednicima će dobro doći javni pozivi koje će ministarstvo uskoro objaviti, zatim IPARD program od juna, a sa Svetskom bankom započeće realizacija projekta 50-40-10. Projekat se zove tako zato što 50% sredstava daje ministarstvo, odnosno država, 40% sredstava ide preko komercijalnih banaka kao kredit i ono što je bitno, to je samo 10% učešća u grantu. Za dobijanje subvencija drugih podsticaja kao i za finansiranje raznih projekata mnogi poljoprivrednici ili udruženja na seoskom području nisu dovoljno informisani. Udruženje žena Evgenija već ima u planu jedan projekat, ali su im potrebna sredstva. Jedan projekat o pokretanju liofilizacije poljoprivrednih proizvoda, odnosno sušenja poljoprivrednih proizvoda, voća i povrća, pretvaranja u prirodne boje i arome, što danas svjetsko tržište traži. Gordana Šekeljić je po osnovu subvencije od ministarstva kupila traktor 2017. Ostvarila povraćaj u vrlo kratkom roku i veoma je bila zadovoljna. Mi smo dobili u roku za mjesec dana. Oni su tražili od nas da pošaljamo račune i registraciju traktor i garantni list. I oni su za mjesec dana rekli da će nam uplatu, uplatili su 21. dan. Mi se trudimo da ih maksimalno informišemo putem sredstava javnog informisanja o svim subvencijama i podsticajima koje su na nacionalnom nivou, kao i kroz IPARD mere. Imat ćemo sada IPARD 2 i dalje aktuelan, krenut će sada pozivi za novi za meru 3, 7, 9 kao i 1. Apsolutno da se trudimo da ih maksimalno informišemo. Također mi imamo poljoprivredne stručne službe koje rade na opštinskom nivou. Da pomogne poljoprivrednicima, maksimalno se trudi i lokalna samouprava za infrastrukturu na seoskom području. Iz gradskog budžeta u ovoj godini biće izdvojeno od 50 do 100 miliona dinara, a u direktne subvencije biće investirano oko 60 miliona dinara. Naša sela žive, nisu zamrla, to i Ministarstvo poljoprivrede prepoznalo, tako da nam izlaze u susret prilikom formiranja naših programa za poljoprivredu. Mi smo pripremili program i za ovu godinu, program direktnih subvencija u poljoprivredi. Očekujemo negde krajem aprila, početkom marta da se raspiše konkurs. Dobra saradnja sa Ministarstvom poljoprivrede biće nastavljena, rekao je Milić i podsjetio da se oko 40.000 stanovnika na čačanskom području bavi poljoprivredom. Aerodromi Srbije raspisali su tender za izradu projektno-tehničke dokumentacije za sanaciju poletno-sletne staze, okretnice, rolne staze, osnovne staze, sistema za odvodnjavanje kablovske kanalizacije i izgradnju rulne staze i platforme na aerodromu Ponikve. Kako je nedavno najavio direktor aerodroma Srbije Mihajlo Zdravković, vlada Srbije uložit će u ovoj godini 300 miliona dinara u aerodrom Ponikve. Aerodrom se nalazi 19,5 km severozapadno od Užica i svojevremeno je izgrađen za potrebe Vojske Jugoslavije. Rok za podnošenje ponuda je 21. april. A Ministarstvo unutrašnjih poslova raspisalo je konkurs za upis 1400 polaznika za osnovnu policijsku obuku u Sremskoj Kamenici. Predviđena su radna mesta policajac, saobraćajni, granični i policajac za rad u zajednici. Zainteresovani se mogu prijaviti do 8. aprila.
Konkurs je raspisan za polaznike koji imaju od 18 do 24 godine. Mogu konkurisati i stariji do 27 godina ukoliko su završili kriminalističko-policijski univerzitet. Postupak izbora kandidata sastoji se iz opšteg lekarskog pregleda, kvalifikacionog ispita i specijalističkog lekarskog pregleda. Za razliku od prethodnog, kada se primalo 40 kandidata, ovoga puta u policijsku upravu Čačku biće primljeno 3 kandidata na poziciji policajac za rad u zajednici. To je jedno od novih sistematizovanih radnih mesta u MUP-u, gde uniformisani policijski službenik u statusu ovlašćenog službenog lica pešice vrši službenu dužnost i jedan od osnovnih njegovih zadataka biće održavanje stalne komunikacije sa građanima, lokalnom zajednicom, manjinskim i ranjivim grupama, društvenim i privrednim subjektima u cilju detektovanja uslova i uzroka koji pogoduju vršenju krivičnih dela i prekršaja, odnosno delovanju da se oni preduprede. Za obavljanje poslova uniformisanog policijskog službenika na radno mesto policajca biće primljeno 480 polaznika, 250 na mestu saobraćajnog policajca, graničnog policajca 270 i policajca za rad u zajednici 400 polaznika. Čačani su podeljenog mišljenja kada je u pitanju poziv ovlašćenog službenog lica. Ministarstvo unutrašnjih poslova je jak državni sektor, tako da dosta poznanstava može i da se stekne. I lep je posao u suštini, koliko god naroda ne voli policiju, ali šta ćemo, tako je, tako je godinama, ali bože moj, što da ne? Naravno da bih. Ne zanima me policija. Ja sam više za ovako nešto, informacione tehnologije i tako, a za policiju ne baš. Pa nemam baš nekih preferencija, obzirom da sam student ovde na elektrotehničkom fakultetu i time planiram da se bavim. Međutim, imam par prijatelja koji, pa, za koje znam da bi se upisali na konkurs. Ne bi iskreno. Ne bi se prijavio. Zašto, šta je možda razlog? Pa ne zanima me prosto. Ne bi da ulazim ni u kakvu politiku. Pa iskreno i ne. Mislim, nemam nekih razloga za to. Jedna od novina u odnosu na prethodne konkurse je da kandidati ne moraju da imaju vozačku dozvolu B kategorije u trenutku prijave, ali dozvolu moraju imati do okončanja procesa selekcije. Izbor kandidata za polaznike stručnog osposobljavanja realizuje komisija koju imenuje ministar unutrašnjih poslova. Stanari Lučne zgrade u Čačku već 10 godina imaju problema sa sistemom za kanalizaciju jer su cevi nisko postavljene u odnosu na druge delove grada, što dovodi do izlivanja fekalija. Tvrde da su se u više navrata obraćali nadležnima, ali da nisu naišli na očekivani odgovor. Iz lokalne samouprave kažu da će pomoći da se decenijski problem stanovnika ovog dela grada reši. Stanari tri ulaza Lučne zgrade tvrde da je problem na kanalizacionoj mreži prisutan čitavu deceniju. Posebno tokom leta zgradom se širi neprijatan miris koji prati i najezda komaraca. U više navrata, kako kažu, obraćali su se nadležnima, ali nisu naišli na očekivani odgovor. Obraćali smo vodovodu, gradcu i skupštini grada, ali dobili smo jedno jedino obaveštenje od njih, tražimo rešenje. To tražimo rešenje protiče minimum 10 godina. To nije problem ulaza, to je problem cele zgrade. Trebalo bi da dođete u letnjem periodu, kada imamo ogromnu količinu komaraca koji šire zarazu, a o smradu da ne govorim, ne može da se prođe do stana. Iz lokalne samouprave kažu da su tek odnedavno upoznati sa problemom, nakon čega su komunalna inspekcija i radnici javno-komunalnog preduzeća Vodovod izašli na teren i konstatovali stanje. Neophodno je, kako kažu, da se stanari dogovore i zajednički obezbede sredstva za sanaciju uliva fekalne kanalizacije. U razgovoru sa predstavnicima stanara ova tri ulaza i sa upravnicima zgrada smo došli do jednog zajedničkog zaključka i stava da je nadležnost stambenih zgrada da te instalacije podignu na višu kotu, da rekonstruišu postojeće šahte koje se nalaze u onom delu ispred Lučne zgrade koji je, u kom je danas kocka umesto asfalta. Dogovor je da grad učestvuje sa tim da tu postojeću kocku koja je u jako lošem stanju ukloni, da otvori mogućnost izvođenja radova na tim šahtama i na priključcima fekalne kanalizacije i da nakon toga mi izvedemo radove na vraćanju kolovoza, odnosno
te pešačke staze ispred lučne zgrade. Prema procenama nadležnih potrebno je oko 200.000 dinara da problem izlivanja fekalija bude u potpunosti rešen. Kada stanari prikupe potreban novčani iznos, bit će u mogućnosti da obezbede izvođača radova i započnu rešavanje ovog problema. Gledate Glasnik, ostanite sa nama. Nakon kratke pauze slede vesti iz sporta. Ženski centar Užice pokrenuo je inicijativu za izgradnju autonomnog ženskog skloništa na području Zlatiborskog okruga. Cilj je da se obezbedi sigurno mesto za oporavak svih žena i dece žrtava nasilja. Svi koji žele da pomognu mogu da uspostave kontakt sa ženskim centrom na mail womencenue@gmail.com kao i na telefon 031 512 005. Zlatiborski okrug ima samo jedno prihvatilište za žene žrtve nasilja i ono se nalazi u Priboju. Ima 6 smeštenih jedinica i ove usluge finansira opština Priboj. Sa teritorije grada Užica od 2017. ni jedna žena žrtva nasilja nije upućena u bilo koje prihvatilište za žene na teritoriji Republike Srbije. Prema standardima Evropske unije na 10.000 stanovnika trebalo bi da postoji jedan smeštajni krevet za žene žrtve nasilja, što znači da Zlatiborskom okrugu nedostaje oko 20 kreveta, odnosno smeštajnih jedinica. Podržimo ženski centar Užice u inicijativi za izgradnju autonomnog ženskog skloništa. U životu sve se menja. Menja se vreme. Menja se tehnologija. Menjaju se ljudi. Menja se raspoloženje. A novac se menja na istom mestu. Menjajte novac, ne menjajte mesto. Pošta Srbije. Otvoren ovlašćeni prodajno-servisni centar za Jaguar Land Rover vozila od sada i u Čačku. Kompanija British Motors uspešno širi svoju mrežu ovlašćenih prodajnih i servisnih centara u Srbiji. British Motors Zapad izgrađen je po visokim standardima Jaguar Land Rover grupacije i time garantuje prepoznatljivu vrhunsku uslugu, stručnost, kvalitetna vozila, originalne delove i pristupačne cene. Od sada u Čačku možete kupiti Jaguar Land Rover vozila kao i polovna vozila svih brendova, a nudimo i sve vrste servisnih usluga, dijagnostiku, mehaničarske radove, limarijsko-farbarske radove, podešavanje geometrije trapa, zamenu guma. Očekujemo vas. British Motors, Zapad, prislonica BB, 032 538 2424. Nismo mi majke mi. Stižem sve do 5. Života mi. 3 puta sam merio. Svega mi. Izvini, strašna je gužva. Oči mi. Zaklinjete se u ono najvrednije. Osigurajte ga. DDOR osiguranje života. Život je premija. Tehnički pregledi Bavaria Team Čačak, Moravska 11 i Bavaria Centar u Preljini u saradnji sa Automoto Savezom Srbije nudi svojim sugrađanima najpovoljnije. Kompletnu registraciju vozila bez odlaska u MUP. Plaćanje registracije na rate putem administrativne zabrane, čekovima građana. Članstvo u Automoto Savezu Srbije. Prodaja i dopuna uređaja za elektronsku naplatu putarina. Izdavanje probnih tablica. Kasko osiguranje vozila i stakala, izdavanje zelenog kartona i međunarodnih dokumenata, kupoprodajni ugovori, prenos vlasništva, priprema dokumentacije, održavanje i servisiranje vozila, automehaničarski, autoelektričarski kao i limarsko-farbarski radovi po najpovoljnijim cenama, najpovoljnije šlepanje vozila. Automoto Savez, Bavaria Team Čačak i Bavaria Centar Preljina, spoj tradicije i sigurnosti. Kontakt telefoni. Bavaria Team Čačak. Tehnički pregled 032 343 097. Servis 032 323 070. Bavaria Centar Preljina 032 381 127. Sve na jednom mestu. Dobrodošli. We'll be right back.
Srpski teniser Dušan Lajović završio je učešće na turniru u Majamiju pošto je u trećem kolu izgubio od Amerikanca Francisa Tiafoea sa 1-6, 7-5, 6-3. Lajović je stao već na drugom stepeniku na Mastersu u Majamiju. Posle pobjede nad Escobedom na startu turnira iz serije 1000 na Floridi, bolji od drugog reketa Srbije bio je Francis Tiafoe. A u 13. kolu ABA 2 lige košarkaši Slobode su izgubili od Rabotničkog rezultatom 87-77. Bez obzira na pretrpljeni poraz, Užičani su, kao i košarkaši Zlatibora, izborili ulazak u play-off, koji će na narednom turniru sredinom aprila odlučivati o učesniku prve ABA lige naredne sezone. U utakmici koja nije imala veliki rezultatski značaj za košarkaše Slobode, jer su već ranije obezbedili plasman u finale play-offa, pobjeda je sasvim zasluženo pripala gostima iz Skoplja. Kada smo prestali da igramo košarku onoga trenutka kad smo saznali da smo u 8 i takav je i danas pristup bio i odnos, nažalost. Igrali smo protiv ekipe koja je mnogo iskusnija od nas, makar smo mogli da trčimo i igramo odmah. Krajnje sam nezadovoljan, moram da vam kažem, odmah i pristupom i generalno igrom u ovom balonu, a pogotovo ovom posljednjom utakmicom, pristupom pojedinih igrača, gdje se vidjelo da nisu glavom ovdje. Strateg Užičana ističe da će u play-offu imati najtežeg protivnika i da se pouke iz ovog četvrtog balon turnira na Zlatiboru moraju što pre izvući, podvući crta i neće biti tako strašno ako se na greškama nešto i nauči. Sve u svemu idemo dalje, plasirali smo se, idemo na najtežeg protivnika u play-offu. Da smo dobili, išli bi na drugo plasirani, nema laganih protivnika, mene to ne boli, uopšte boli me što večeras moji igrači nisu pokazali ni malo želje da dobiju utakmicu. Nije bitno na koga ćemo da idemo, bilo je samo neka ideja, neki imperativ da se dobiju utakmicu. Nažalost, nismo. Košarkaši Rabotničkog žale što su zbog koronavirusa morali da propuste drugi turnir koji je odigran u Banja Luci. Smatraju da nije bilo toga, sigurno da bi se i oni plasirali među 8 najboljih ekipa. Da smo odigrali čitavu sezonu, siguran sam da bismo bili u gornjem delu tabele i igrali play-off. Ali nema željenja godine nekakva koja jeste. Ovo je 4 ili 5 put da imamo igrače koji su izolaciji zbog korone virusa, pa se nadam da smo makar za ovu godinu završili sa tim i da ćemo u domaćem prvenstvu moći se kompletiramo i da se onako kako očekuju naši simpatizeri borimo za titulu. Posle završenog turnira na Zlatiboru znaju se i parovi. U četvrtfinalu će se sastati Studentski centar Sloboda, Spars Zlatibor, Borac Banja Luka Podgorica, Mladost Zemun i MZT Skoplje. Parovi play-outa su Rabotnički Helios i Lovćen Sutjeska. Četvrtfinale, polufinale i finalne utakmice igraće se u jednom mestu, a sve faze takmičenja igraće se na 2 utakmice na razliku. U utorak i sredu moguća je slaba kiša na jugu i istoku zemlje, a u petak i za vikend i u ostalim predelima. Veća količina padavina očekuje se u Vojvodini. Prema najavama meteorologa, do subote toplije sa dnevnom temperaturom oko, a na severu i malo iznad proseka za ovaj period godine. Utorak promjenjiva oblačno sa sunčanim intervalima. Moguće je ređa pojava kratkotrajne kiše u toku dana. Petar slab, severni i severozapadni, pritisak iznad normale. Minimalna temperatura od 4 do 6 stepeni, a maksimalna od 15 do 17 stepeni. Na Zlatiboru i Tari oko 9 stepeni. U sredu, četvrtak i petak suvo sa dužim sunčanim periodima i svakim danom toplije vreme. Maksimalne temperature u četvrtak i petak malo iznad 20 stepeni u većini predela. U petak popodne dolazi do naoblačenja koje će krajem dana usloviti lokalne pljuskove ponegde. U subotu zahlađenje sa prolaznom kišom, u nedelju sveže sa sunčanim periodima. Najvažnije vesti u glasniku gledamo još jednom. U poslednja 24 sata u Srbiji registrovano 4512 novoobolelih od koronavirusa, preminula 41 osoba. Izuzetno velika izlaznost i potvrda apsolutne dominacije Srpske napredne stranke obeležili izbore za lokalni parlament u Kosjeriću. U Čačku boravio pomoćnik ministra poljoprivrede Aleksandar Bogićević sa saradnicima. Predstavnici ministarstva posetili domaćinstvo Gordane Šekeljić u Trnavskoj Baluzi i Udruženje žena Evgenija u Ježevici. Ministarstvo unutrašnjih poslova raspisalo konkurs za upis 1400 polaznika za osnovnu policijsku obuku u Sremskoj Kamenici.
Košarkaši Slobode i Zlatibora izborili ulazak u play-off ABA 2 lige. Toliko u ovom glasniku, pratite nas i na sajtu tvlav.rs i portalu infopres.rs. Prijatno večer.